U ovoj klasičnoj vili iz kraja 19. vijeka, nazvanoj Begova kuća, posle Drugog svjetskog rata bila je smještena ambulanta, potom gradska biblioteka do 1981. godine, nakon toga sud za prekršaje. Stari Šamčani sjećaju se da je stara biblioteka ljepotom krasila glavnu ulicu. Bila je lijepa zgrada, tu je bila gore biblioteka, dole je bila sudija za prekršaje i tako uvijek je nešto tu bilo. U ratu je to uništeno, sad mi je drago što se to renovira. Zgradu su ugradili italijanski majstori u neomavarskom stilu u periodu od 1898. do 1904. godine. Arhitekta, projektant je čuveni Aleksandar Vitek, koji je projektovao vijećnicu u Brčkom. Ista takva malo većih dimenzija kuća postoji u Brčkom i još jedna u Odžaku. Bila je vlasništvo uglede čuvene porodice Kučukalić, da bi posle Drugog svjetskog rata ovdje bila smještena gradska ambulanta, a nakon toga biblioteka gradska, po tome je onda i u gradu i postala poznata kao stara biblioteka. U prvoj fazi projekta sanacije i adaptacije zgrade renoviran je krov, dok se u drugoj fazi radi obnova fasade i ugradnja stolarije. Mi evo od famoznih poplava 2014. godine apsolutno nemamo prostorije gdje bi bila adekvatno smještena gradska biblioteka. Ona je sad u privremenim prostorijama i ovo je veoma značajan projekat za opštinu Šamac. Mi smo od Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica dobili iznos po javnom pozivu tokom ove godine u iznosu od 57.000 konvertibilnih maraka, učešće opštine 10.000 konvertibilnih maraka i ukupna vrijednost ove druge faze radova 67.000 konvertibilnih maraka biće uloženo. Radovi u ovoj fazi biće završeni do kraja novembra, a unutrašnje uređenje i opremanje stare biblioteke nakon obezbeđenja sredstava sljedeće godine. Planirano je da se Narodna biblioteka vrati u obnovljenu zgradu.